dragi prijatelji, poštovani proizvođači, uvaženi predsjedniče opštine sa saradnicima, poštovani predstavnici medija, drago mi je što smo ponovo zajedno u Bijelom polju, kao što smo juče bili sa vrijednim domaćinima u Pljevljima, kao što ćemo u narednim danima, siguran sam, obići druge opštine na prostoru Crne Gore. Dakle, jednako kao i u januaru i februaru i tokom aprila i maja mjeseca, tako nastavljamo naš dijalog, našu komunikaciju, naše razgovore i naše dogovore i u junu i u svim ostalim mjesecima. Što znači da poljoprivreda kao poljoprivredni pogon, kao najveći pogon pod otvorenim nebom u Crnoj Gori, koji radi svih 12 mjeseci, u kojem radi veliki broj uposlenih, vrijednih domaćina sa svojim članovima, svojih porodica, ne razlikuje mjesece, radi se svih 12 mjeseci, radi se svakoga dana i subotom i nedjeljom. Dakle, nema posebnih prilika, ni posebnih potreba, ni posebnih motiva za ovakvim i sličnim sastajanjima i komunikacijama. To je naš redovni posao, to je, kao što je kazao predsjednik opštine, naš kontinuirani posao, to je naša profesionalna i to je naša ljudska obaveza. Da budemo na terenu, da budemo sa vama, da podijelimo određena razmišljanja, da damo odgovore u odnosu na ono što su vaše prijave i vaši zahtjevi, vaše aplikacije u odnosu na ono što su naši javni pozivi koje smo definisali na bazi agrobudžeta i da sukcesivno se sastajemo, radujemo se ostvarenim rezultatima i definišemo nove ciljeve i nova naša zajednička pregnuća. Ono što definitivno jeste poruka ohrabrenja, jeste ne samo poruka ohrabrenja, nego i poruka dodatne obaveze i dodatne odgovornosti i prema i Bijelom polju i prema Pljevljima, prema cijelom sjeveru Crne Gore, gdje su građani jasno prepoznali puteve napretka i gdje to doživljavamo kao jasnu poruku građana sjevera da sjever može i više i da sjeveru treba više i da sjeveru pripada više. I zbog toga na tragu te nove obaveze i te nove odgovornosti vlada Crne Gore sa ukupnim svojim kapacitetima, sa svim svojim resorima, bit će dodatno posvećena sjeveru Crne Gore sa osnovnim našim zajedničkim ciljevima da zajedno sa lokalnom samoupravom, odgovorno lokalnom samoupravom, zajedno sa preduzetnicima, zajedno sa vrijednim domaćinima, učinimo da svakoga dana doprinesemo otvaranju nekog novog radnog mjesta, da učinimo da se obezbijedi konkurentnija ekonomija na sjeveru, ne samo kroz proizvodne pogone, prerađivačke pogone, turističke kapacitete, nego da ta konkurentnost ima svoju uzlaznu liniju i u svakom malom porodičnom poljoprivrednom gazdinstvu. Tamo gdje se također stvara nova vrijednost, tamo gdje se također zapošljava, tamo gdje se stvara i gdje se teško i mukotrpno radi. To je bio i povod zbog čega smo se i danas okupili sa željom da uručimo rešenja za dva javna poziva, odnosno tri koja su bila sadržana u godišnjem agrobudžetu. To je podrška nabavci novog stočnog fonda, to je podrška odlaganju stajnjaka i to je za Bijelo polje uručivanje rešenja za podršku za preradu na porodičnim gazdinstvima. Ono što je ohrabrenje koje dolazi kroz realizaciju ova tri javna poziva, bilježimo pozitivne trendove u odnosu na ono što je bilo tokom prošle godine. Pozitivni trendovi kroz broj prijavljenih i pozitivni trendovi kroz broj prijavljenih sa sjevera Crne Gore. Konkretno za
projekat nabavke stočnog fonda i za odlaganje sanjaka kroz odobrene aplikacije, realizovat će se investicije u ukupnom iznosu od 2 miliona i 80.000 eura na nivou Crne Gore i obezbijedit će se bespovratna podrška u iznosu od 1 miliona i 27.000 eura. Danas ovdje u Bijelom polju rešenja će dobiti proizvođači iz Bijelog polja, Petnice i Berana i želim sve vas skupa da pozdravim, da vam poručim da dobijena rešenja ispoštujete u skladu sa definisanom procedurom kako bi nakon završene investicije dobili bespovratna sredstva u definisanom iznosu. Konkretno, sa područja Bijelog polja imamo 47 korisnika, 41 korisnik za nabavku stočnog fonda i 6 korisnika za preradu. Konkretno za Bijelo polje ukupna investicija će biti 457.000 eura, a podrška će iznositi 227.000 eura. Na nivou Crne Gore, kroz ovaj projekat nabavke stočnog fonda, naš stočni fond bit će bogatiji za 625 grla krupne stoke, kvalitetnih junica i 2200 grla sitne stoke. Dakle, iz godine u godinu doprinosimo da naš stočni fond bude brojniji i da naš stočni fond bude produktivniji sa većom proizvodnom vrijednošću. Česte su godine i ja mislim da tim putem stvaramo pretpostavke da unapređujemo ono što je veoma bitan, taj primarni sektor u poljoprivrednoj proizvodnji. Također, koristim ovu priliku da podijelim sa vama zadovoljstvo povodom odziva poljoprivrednih proizvođača širom Crne Gore u odnosu na ono što je najnovija ponuda, i to veoma snažna ponuda, finansijski veoma vrijedna, velikog IPARD-a. Znate da smo imali konkurs po prvom javnom pozivu za primarnu proizvodnju, znate da je tu data mogućnost da se podnese zahtjev za investiciju od 10.000 eura do 500.000 eura, znate da je moguća bespovratna podrška za po tom programu i do 70% za proizvođače koji su na nadmorskoj visini iznad 600 metara i ovih dana ćemo upoznati javno sa ukupnim rezultatima prvog javnog poziva, ali danas samo preliminarno, da smo više nego ohrabreni, da uporedna iskustva u odnosu na mnoge države koje su imale realizaciju IPARD-a u regionu i šire, misleći na evropske države u ovoj fazi kada su realizovali taj program, i Hrvatska i Slovenija, po broju pristiglih zahtjeva smo više nego zadovoljni. Kazaću podatak da iz Bijelog polja prema preliminarnim podacima imamo 72 zahtjeva kroz IPARD program, to nas je jako ohrabrilo, 72 proizvođača koji žele da iskoriste taj veliki podsticaj velikog IPARD-a, ali ponavljam, negdje mislim 12. juna imat ćemo u posjeti predstavnike Evropske komisije, gdje ćemo najvjerovatnije zajednički upoznati ukupnu crnogorsku javnost sa rezultatima prvog javnog poziva u smislu broja zahtjeva. Mi nastavljamo sa našim zajedničkim poslom. Juče sam, kao što sam vam već kazao, sa saradnicima bio u Prijevljima, u dolasku u Bijelo polje. Kao što sam vam i obećao u prethodnim susretima, svratili smo do Vraničke doline i obišli smo ono što su bile vaše sugestije, vaše primjedbe u odnosu na ono što je stanje lokalnih puteva koje koriste koncesionari, koji koriste šumske resurse. Vidjeli smo kako to izgleda na licu mjesta, vidio sam da ste u značajnom bili u pravu, čak sam kazao na licu mjesta pred mještanima i što bi se reklo u oči koncesionarima, da i nijeste toliko bili kritični na nekim dionicama kako to izgleda. Napravili smo određene dogovore,
dao sam određene naloge i vjerujem da će koncesionari to do kraja ozbiljno shvatiti. Obićemo ih i u ostalim sredinama i u ostalim opštinama, jer prosto mislim da je to formula partnerstva. Održiv način korištenja šumskih resursa, šumski red u šumama i jedan pošteni odnos prema lokalnoj infrastrukturi koja je godinama, decenijama, generacijama stvarana i ne može se uništavati radi ostvarivanja nekog ekstra profita koncesionara koji su dobili pravo da ne eksploatišu šumu i ne da eksploatišu seosku infrastrukturu, nego da racionalno koriste šumske resurse, a da održavaju putnu infrastrukturu. I to smo, vjerujem, juče do kraja ozbiljno razumjeli, do kraja ozbiljno shvatili i insistiraću u narednim danima, i jutro sam dao nalog upravi za šume, da se uputi hitni telegrami prema svim područnim jedinicama sa ovakvim zadatkom. Ono što sam ja juče uradio na licu mjesta sa saradnicima, to svakoga dana treba da urade nadležne područne jedinice iz uprave za šume, da budu na terenu, da budu da obilaze koncesiona područja, a ne da sjede po kancelarije. I tu želim da budem do kraja jesen. Dakle, nastavljamo sa realizacijom velikog IPARD-a, nastavljamo sa realizacijom javnih poziva po našem agro budžetu, nastavljamo sa realizacijom direktnih plaćanja i u narednim danima nadležne stručne službe, selekcijske službe, savjetodavne službe, obiće vaša gazdinstva, evidentiraće ono što su pripadajuće direktne premije, dakle premije za stočarstvo. Nastavljamo sa svim onim programima koji su sadržani u ovogodišnjem našem agro budžetu, koji je, kao što znate, bio finansijski izdašniji, a sadržajno bogatiji u odnosu na ono što je bio agro budžet u prethodnoj godini. I vjerujem sa takvim trendovima i u svim narednim godinama, jer to je ta put koji nas vodi naprijed. Dakle, vaš rad, vaše pregalaštvo, vaša potreba da živite od svog nimalo lakog posla, a naša obaveza i sa nivoa lokalne samouprave i sa nivoa vlade da vam u tome pomognemo, u ostalom kao što bivaju pomognuti i podržani i farmeri širom Evrope. Vi treba sutra da budete dio porodice evropskih farmera i vi treba da imate privilegiju, mogućnost, podršku kakvu ima i farmer i u Austriji, i Holandiji, i Francuskoj, jer to je put dostizanja vaše konkurentnosti, da možete sutra biti konkurentni na tom otvorenom evropskom tržištu. Dakle, još jednom izražavam zadovoljstvo zbog našeg susreta, ponovit ću, ovo je serija naših susreta, nastavljamo je, ovo je kontinuirani dijalog sa jednim jedinim ciljem, da razgovaramo i da se dogovorimo. Naši prethodni razgovori imali su svoj rezultat, svoj efekat i želim još jednom da vam se svima zahvalim na dostignutom stepenu povjerenja sa molbom da ga u narednom periodu dodatno stabilizujemo i unapređujemo. Hvala.